Dobar dan svima, moje ime je Kristina Tadić i članica sam organizacijskog tima Hoda za život obitelji Hrvatske u Rijeci. Prvenstveno bih vam se htjela zahvaliti što ste nam se odazvali na našu današnju konferenciju. Prvo ćemo davati izjave, pa potom nam možete mi stavljati pitanja. Sve ove godine u Rijeci obilježavati Hod za život obitelji Hrvatsku. Ove godine ćemo hodati pod pjesmom Život je zakon. Svi mi okupljeni oko ove inicijative borimo se za zakonsku i svakodnevnu zaštitu života od začeća do prirodne smrti. Na pitanje Ustavnog suda, 4 medicinska fakulteta su odgovorila na pitanje Ustavnog suda kada počinje život začeća. Mi želimo skrenuti pozornost na znanstvene činjenice koje su jako važne. Mi ljudi živimo u demokraciji i stoga smo suodgovorni za zakone države u kojoj živimo. U medicini je od 1978. godine eksponencijalno narasla, dok je s druge strane zakon i pravo kao takvo ostalo isto. Tužna činjenica je da se zapravo zakon, odnosno zakonski okvir, ne temelji na znanosti. Mi društvo u kojem živimo uistinu bilo pravednije i osjetljivije na svakog njegovog pojedinca, bez obzira na njegov status u društvu. Žene koje su u teškim životnim situacijama i koje nemaju podršku obitelji i društva. Istraživanja su pokazala da 75% žena koje su počinjele pobačaj su napravile zbog socioekonomskih razloga. A i zabavno, svima koji dođu i evo pozivam vas stvarno sve da nas se pridružite u stavljanju i zaštiti života od začeća pa do prirodne smrti.